Odluka koja stupa na snagu u petak 22. avgusta doneta od strane vlade Srbije na preporuku kriznog štaba da se u Srbiju buduće može ulaziti bez urađenog PCR testa na COVID-19 i bez obaveznog karantina, verovatno počiva na ekonomskim motivima, ističe za našu televiziju Rade Panić, anesteziolog i predsednik sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Oni princip koji su Šveđani i Englezi pokušali da primene, pa su ipak morali da ga modifikuju, a to je da nema nikakvih mera i da se ide na stvaranje kolektivnog imuniteta, ponovo nas vraća na tu priču finog balansa koji pretnja od epidemije traži u jednom društvu, a onda i tog društva sa okruženjem. Dakle, smatram da sa jedne strane možda jeste preuranjeno što se to preporučilo i ne znam ko je od struke zaista to preporučio, jer prepoznavanje svakog slučaja je jako bitno da bi sprečili ono što ste vi pitali, tu brzinu, odnosno mogućnost novih žarišta i brzinu kretanja. Panić podsjeća na preporuku epidemiologa Zorana Radovanovića o nastojanjima da se virus u što većoj meri lokalizuje, samim tim i lakše kontroliše. Da podsjetim da profesor Radovanović moli da se ipak razmotri mera ukidanja među gradskog saobraćaja da bi se lokalizovali centri epidemije. I kao što se postavlja pitanje da li je prvi registrovani novooboleli bio 1. marta ili 6. ja vam rekao da po informacijama koje imamo sigurno je bilo obolelih i pre toga tu, da li je to bilo zbog raspisivanja izbora i da li je ova mera sada zbog održavanja izbora, o tome možemo da diskutujemo. Ja je lično, iako epidemiologija nije moja struka, smatram preuranjenom i smatram neozbiljnom. Evropska unija, kako prenosi Radio Televizija Srbije, donela je odluku da granice za građane trećih zemalja otvori od 15. juna, odnosno 3 nedelje pošto to čini Srbija, a u toku je postepeno otvaranje unutrašnjih granica zemalja članica.